Evo, Jugovorna okružna privredna komora Pirot se uključila u projekat koji se radi po zakonu o dualnom obrazovanju, gdje ovaj komorski sistem Srbije jedan od ključnih u tome organizacije toga. Mi zajedno sa regionalnom komorom iz Niša ovdje organizujemo danas veoma dobar skup na kome ćemo staviti temelje dualnom obrazovanju Pirot. Mi smo među prvim okružnim komorama koje ovo na neki način sada rade i vidim da je veliko interesovanje i kako kod škola, tako i kod privrednika koji su ovdje zastupljeni velikom broju. Nekada smo imali nešto slično, to nije isto što se ranije radilo, je bilo u školskom sistemu, a ovdje će sada oni koji se bave ovim poslom, to je učenici, biti plaćeni za sve.